Kretanje planina. U jednom od ajeta informisani smo da planine nisu statične kao što se čini, već da su u kontinuiranom kretanju. A ti vidiš planine i misliš da su one nepomične, a one hodom oblaka hode. Allahovo je to djelo koji savršeno sve daje. On je obaviješten o onome što vi činite. Ovo kretanje planina uzrokovano je gibanjem zemljine kore na kojoj se nalazi. Zemljina kora je vrsta tekuće materije preko metalnog omotača. Tek na početku 20. stoljeća, po prvi put u historiji, njemački naučnik Albert Wegener iznio je teoriju da su svjetski kontinenti bili spojeni, ali se onda razdvojili na različite strane i odmicali vremenom jedno od drugog. Geolozi su shvatili da je Wegener bio u pravu tek 1980-ih, 50 godina nakon njegove smrti. To je otkriveno zahvaljujući geološkim istraživanjima na početku 20. stoljeća. Kretanje zemljine kore objašnjeno je na naučni način kako slijedi. Kora i najviši dio plašta sa debljinom oko 100 km su podijeljeni u segmente zvane ploče. Postoji 6 velikih i nekoliko manjih ploča. Prema teoriji zvanoj tektonske ploče, ove se ploče kreću na zemlji noseći sa sobom kontinenta i okeane. Kretanje kontinenta izračunato je na 1 do 5 cm po jednoj godini. Kako se ploče nastave kretati, to kretanje će izazvati spore promjene u zemljinom izgledu. Naprimjer, svake godine Atlantski okean postaje blago širi. Ono što je ovdje veoma zanimljivo jeste to da je Bog ukazao na gibanje planina kao na kretanje kontinenta. Danas moderni naučnici također koriste termin kretanje kontinenta za ovo gibanje. Bespogovorno, ovo je jedno od čuda Kur'ana da naučna činjenica koja je nedavno otkrivena naučnim ispitivanjima bila je zapravo objavljena u Kur'anu.